Blanka Sabolić-Kermendi, doktorica medicine. Rođena 1952. godine, specijalistica anestezije i reanimacije u mirovini. Po završetku medicinskog fakulteta, kao mlada liječnica, radila je na hitnoj pomoći. Godine 1980. se kao specijalizantica priključila odjelu anestezije Slavonsko-brodske bolnice. U svom radnom stažu odradila je prema gruboj procjeni oko 15.000 anestezija. Godinama je organizirala i vodila edukaciju za liječnike i medicinske tehničare u oživljavanju, bila mentorica brojnim specijalizantima iz anestezije i reanimacije, te stručna suradnica za intenzivno liječenje u sklopu otočke medicine. Kao liječnica obučena za spašavanje ljudskih života, našla se i u ratnom vihoru, te se susrela sa svim užasima rata. S izuzetnom požrtvovnošću odradila je najtežih 7-8 ratnih mjeseci u Slavonsko-brodskoj bolnici, koja je u to vrijeme zbrinjavala oko 7400 pacijenata. Poslije pada Bosanskog Broda odlazi u kliničku bolnicu Dubrava, te kao liječnica s timom specijalne policije odlazi na Velebit, gdje se nastavlja suočavati s užasima rata. Poslije ratnih zbivanja odmak od stresa pronalazi u prirodi, te se 1994. godine priključuje planinarskom društvu Dilj Gora, čija je bila predsjednica u jednom mandatu. Pohodila je većinu hrvatskih planina, bila je u slovenskim, austrijskim Alpama, bila je dio tima pri osvajanju Mont Blana. Osim u planinarenju, sudjelovala je i u izdavanju časopisa, organizaciji slikarske kolonije za uređenje planinarskog doma, markaciji staza i brojnim drugim aktivnostima, ukazujući na potrebu boravka u prirodi kao korisnog i zdravog načina života. Iskazujući poštovanje i zahvalnost za dugogodišnji stručni i profesionalni rad, nesebičnu pomoć i skrb potrebitima, iskazanu solidarnost i humanost, te podizanju ugleda liječničkog zvanja, dodjeljuje se javno priznanje Zlatna čaplja, nagrada i priznanje za životno djelo.